Dobar dan, gledate prvi dnevnik federalne televizije. Ovo su vijesti do 12 sati, evo što izdvajamo. Neprihvatljiva svaka inicijativa koja podriva jedinstvo, teritorijalni integritet i suverenost Bosne i Hercegovine, jasna poruka Evropske komisije. 72. dan ruske invazije na Ukrajinu, u toku novi pokušaj evakuacije iz Azovstala. Romi slave Đurđevdan, praznik radosti ispunjen brojnim običajima. Od izuzetnog značaja je da je u Bosni i Hercegovini u oktobru budu održani izbori bez preduslova i opstrukcije. Odgovor je Evropske komisije na upit o stajalištu vodstva bosansko-hercegovačkih Hrvata i hrvatske vlade da izbori po sadašnjem izbornom zakonu mogu dodatno pogoršati stanje u zemlji, jer se ne garantuje pravo Hrvatima da biraju svoje predstavnike. Također, u Evropskoj komisiji su istakli da je neprihvatljiva svaka inicijativa koja podriva jedinstvo, teritorijalni integritet i suverenost Bosne i Hercegovine. Od izuzetne je važnosti da se u oktobru, kao što je predviđeno, održe pošteni, slobodni i inkluzivni izbori kako bi se građanima omogućilo da koriste temeljno pravo glasa bez preduslova i opstrukcije. U narednim danima mogući su još jedni pregovori o izbornom zakonu, kazao je gostujući u našem dnevniku D, lider SDA Bakir Izetbegović. Evo što je kazao o prijetnjama predsjednika HDZ-a BiH o teritorijalnoj reorganizaciji države. Priču o trećem entitetu kao neozbiljno, jer gospodin Čović zna da je to potpuno nerealna stvar. To je u stvari još jedan pritisak. Mislim da će biti još jedan pokušaj od strane prijatelja iz međunarodne zajednice već sa izbornim zakonom da se promijeni, jel? Onako kako to odgovara HDZ-u. I da je to u funkciji toga. Ministar vanjskih poslova Danske, Jeppe Kofod, boravi u dvodnevnoj posjeti našoj državi. Tom prilikom sastao se s ministricom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Biserom Turković. Teme sastanka brojne. Između ostalog, aktuelna politička i sigurnosna situacija u BiH i regiji. Neizostavna tema je bila i ruska agresija na Ukrajinu, te je upućen zajednički poziv za prekid ruske invazije. Osim toga, iskazana je podrška Danske našoj državi na putu ka članstvu u Evropsku uniju. Podrška nije izostala ni nadolazećim općim izborima, koji su u skladu sa zakonom, poruka je Turković i Koforda. Pozdravljam odluku da se održe izbori u oktobru. Ovo je prilika da se razvije debata o razlikama, ali debata i diskusija koja će biti demokratska, koja podrazumijeva poštivanje i koja će biti konstruktivna. I ključno je da se izbori održe u skladu sa svim relevantnim međunarodnim normama i standardima. Naš prioritet je postizanje ili dostizanje kandidatskog statusa. Smatramo da nam trenutne okolnosti daju za pravo da vjerujemo kako i unutar Evropske unije može doći do punog razumijevanja koliko bi jedan takav korak značio za stabilnost i napredak Bosne i Hercegovine, za relaksaciju odnosa u našoj zemlji i za fokusiranje na reforme i evropski put. UN potvrdio je treću operaciju evakuacije civila sa teritorije Azovstala u Mariupolju. Ukrajinski borci iz Azovstavlja i dalje odbijaju da se predaju. Kijev tvrdi ruska vojska nastavlja napade. Sinoć je na Vijeću sigurnosti UN-a povedena žustra rasprava. Ruski ambasador Vasilj Nebenzija optužio je Zapad da koristi sukob kao izgovor za kažnjavanje Rusije, rekavši da dugo sanjaju o transformaciji Ukrajine u mostobran za bitku protiv Rusije. 72. dan rata u Ukrajini. Borbe u posljednjem uporištu ukrajinske vojske u Mariupolju sve su teže. Ukrajinski borci iz Azovstala i dalje odbijaju da se predaju. Iz Kijeva tvrde da ruska vojska nastavlja napade. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres potvrdio je da je za danas planirana treća operacija evakuacije civila sa teritorije Azovstala u Mariupolju. Oni koji su stigli u Zaporižje svjedoče strahotama rata. Sve vrijeme bombarduju, sve što je moglo gorjeti već je izgorjelo od fosfornih bomba koje su bacali. Djeca imaju psihičke traume, čim čuju i najmanji zvuk počinju bježati. Moramo tim ljudima pružiti svu raspoloživu pomoć, istakao je generalni sekretar UN-a. Na sinoćnjoj sjednici Savjeta bezbjednosti istakao je da invazija Rusije na Ukrajinu narušava njen teritorijalni integritet i krši odredbe povelje Ujedinjenih nacija, te da se mora zaustaviti za dobrobit stanovnika Ukrajine, Rusije i cijelog svijeta.
Uslijedio je i odgovor Rusije, ali povedena je i žustra rasprava. Već dva mjeseca postavlja nam se isto pitanje. Kako je Rusija mogla, kako oni kažu, bez provokacije napasti suverenu, demokratsku, nezavisnu, miroljubivu Ukrajinu? Među onima koji ovako govore ili razmišljaju, vjerujem da ima onih koji su iskreni, koji ne razumiju šta se dešavalo svih ovih godina. Ima pojedinaca i država koje su podle, koje su dugo sanjale o transformaciji Ukrajine u mostobran za borbu protiv Rusije. Učinili su sve što je bilo moguće da bi to postigli otkako je Ukrajina stekla nezavisnost prije 30 godina, politički, ideološki, a danas to nastavljaju činiti dopremanjem oružja u Ukrajinu. Rusija širi čiste dezinformacije. Istina je dobro poznata. Rusija je jedini počinilac u ovom ratu. Teško je razumjeti zašto određeni članovi savjeta nastavljaju pozivati sve strane na zaustavljanje rata. Članice bi trebalo da pozovu Rusiju, eksplicitno Rusiju, da prestane sa agresijom na Ukrajinu. U međuvremenu Kina, koja nije zauzimala stranu tokom sukoba, nastavila je pozivati na pregovore i kritikovala je nacije za davanje oružja ukrajinskoj vojsci. Treba istaći da dopremanje oružja neće donijeti mir i da u ratu nema pobjednika. Dijalog i pregovori su jedini, neminovan način rješavanja sporova. Rusija i Ukrajina su izgradile određene temelje tokom proteklih pregovora. Dok traju previranja, napadi i evakuacija civila, Poljska i Baltičke zemlje otvorile su novi gasovod koji povezuje sjeveroistočnu Europu s ostatkom Europske unije, što je ključni korak prema smanjenju zavisnosti od ruskog plina. Cjevovod dug 508 km koji povezuje plinske mreže Poljske i Latvije na kraju će moći transportovati oko 2 milijarde kubnih metara godišnje u oba smjera. Zahvaljujući postojećim vezama u regiji, Latvija, Estonija pa čak i Finska također će imati pristup široj europskoj mreži gasovoda. Međunarodna konferencija, uprkos strahu i tišini, Univerziteti protiv nasilja, koja se održava 6. i 7. maja u rektoratu Univerziteta u Sarajevu, okupit će BiH regionalne i međunarodne naučnike koji istražuju rodna pitanja u oblasti visokog obrazovanja. Tokom ova dva dana bit će predstavljena 33 rada autora i autorica iz BiH, Crne Gore, Hrvatske, Slovenije, Srbije, Austrije i Ujedinjenog Kraljevstva, koji će progovoriti o različitim temama koji se dotiču bilo kakvog oblika nasilja. Opredjeljeni smo kao univerzitet da se vrlo ozbiljno pozabavimo ovim fenomenom koji je zadeverao cijeli svijet, mogao bih reći, i mislim da ćemo u tome uspjeti. Očekivanja akademske zajednice, uključujući i naše studente, jesu da univerzitet suzbije ovo zlo i da ga više nema. Naši studenti i studentice ne trebaju strahovati zbog svog iznesenog mišljenja, iznesenog stava. Naši profesori i profesorice trebaju svoje ponašanje modelirati prema zahtjevima savremenog svijeta i u tom pogledu mislim da ćemo kao univerzitet, siguran sam, uspješno odgovoriti. Brojne malverzacije prilikom zapošljavanja česta su pojava u BiH društvu. Samostalni sindikat osnovnog obrazovanja i odgoja Federacije BiH kao i sindikat srednjeg i visokog obrazovanja Bosne i Hercegovine pozivaju sve odgovorne da učine sve što je u njihovoj moći da se zaustavi netransparentno zapošljavanje u Institutu za razvoj preduniverzitetskog obrazovanja u kantonu Sarajevo. Vlada isključivo traži da se ljudi ovi zaposle preuzimaju bez transparentnog načina odlučivanja. Kad smo im pitali odgovorne, a zašto to radite, pa kaže to su istaknuti nastavnici. Ko je ta, na osnovu kojih kriterija i gdje je ta rang lista da se utvrde istaknuti nastavnici, da vidimo jesu to ljudi ili nisu, ili to istaknuti prema partijskoj podobnosti. Romislav je Đurđevdan, jedan od najvećih praznika koji iz duge tradicije ovog naroda simboliše dolazak proljeća. Praznik je radost, veselja, ispunjen je i brojnim običajima. Na ovaj dan ukrašavaju se kuće cvijećem i rascvjetalim grančicama. Cvijeće za plodnost i rađanje, voda za brisanje greha i novi početak, vatra za bolje dane. Nakon 1949. godine i prekida rata, prosvjetljena biblioteka se sinoć vratila kući i otvorila svoja vrata. Danas kao i prije ima karakter narodne javne biblioteke, pristupačne svim slojevima društva, bez obzira na vjeru, naciju i stepen pismenosti.
1911. godine u Sarajevu je predstavljena i počela raditi Centralna biblioteka prosvjete, koja je bila jedna od prvih javnih biblioteka u Sarajevu i Bosni i Hercegovini. Za vrijeme Drugog svjetskog rata prosvjetina biblioteka je pretrpjela velike gubitke i ostala bez najvećeg broja knjiga, dok su biblioteke van Sarajeva u potpunosti uništene. Biblioteka se sva vratila u svoje stare prostorije, ovdje na ovom istom mjestu 1911. je osnovana i zamišljena, 1913. je otvorila svoja vrata. Fond knjiga nije onako velika kakav je bio između dva svjetska rata, kada je bila najveća javna biblioteka u Sarajevu i Bosni i Hercegovini sa preko 100.000 svezaka. Danas ovdje baratamo sa brojem od nešto više od 20.000 naslova, što za ove naše uslove i nije malo. Najveći dio ove književne građe je 1949. godine predat Narodnoj biblioteci Narodne republike Bosne i Hercegovine, te je postao osnovi temelj književnog fonda današnje Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine. 90. godina prošlog stoljeća počelo je obnavljanje arhivske građe kao i fonda biblioteke. Obnavljanje prosvjetine biblioteke, njeno otvaranje, dakle, za javnost, njeno uspostavljanje i otvaranje za javnost na neki način predstavlja jedan od koraka koji mi polako izlazimo iz 1949. godine. Kao te, dakle, godine, strašne godine u kojoj je zabranjen rad temeljnih organizacija kulture naroda Bosne i Hercegovine, ali i godine koja vrlo zanimljivim historijskim paradoksima još uvijek dobrim dijelom traje i danas. Danas biblioteka ima veliki broj stare arhivske građe i rijetkih knjiga, posebnih kolekcija koje će biti dostupne svim građanima Sarajeva i Bosne i Hercegovine, posjetiocima, a posebno istraživačima i studentima. Društveni centar će biti mjesto organizovanja susreta književnika i ljubitelja pisane riječi, književnih večeri i različitih radionica. A za kraj prvog dnevnika informacije o vremenu. Jutros je u Bosni i Hercegovini oblačno vrijeme. Najniža temperatura izmjerena u 8 sati bila je na Bjelašnici 4 stepena, najviša u Neumu 15 stepeni. Kiša je zabilježena ponegdje u Hercegovini, centralnim i sjeverozapadnim područjima Bosne. Danas će u našoj zemlji preovladavati pretežno oblačno vrijeme, povremeno sa slabom kišom ili lokalnim pljuskovima. Vjetar slab promjenljivog smjera. Dnevna temperatura od 16 do 22 na sjeveru i sjeveroistoku Bosne do 24 stepena. Najnovije vijesti iz zemlje svijeta potražite na našem portalu federalna.ba. Dnevnik 1 je završen. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.